Glavnokomandujući ukrajinskih trupa Aleksandar Sirski saopštio odluku o povlačenju oružanih snaga Ukrajine iz Avdejevke. Na osnovu operativne situacije oko Avdejevke odlučio sam da povučem naše jedinice iz grada i pređem u defanzivu, napisao je Sirski na Facebooku. Novinska agencija Ukrinform, pozivajući se na generala Aleksandra Tarnavskog, komandanta grupacije oruženih snaga Tavrija, navodi da se ukrajinske trupe već povlače sa uništenih položaja i da je nekoliko vojnika zarobljeno. Tarnavski navodi da se borbe u gradu nastavljaju. Prednost u granatama je 10:1 i nalazimo se pod stalnim bombardovanjem, tako da je ovo jedina ispravna odluka. Opkoljavanje nije dozvoljeno, ljudstvo je povučeno, naši vojnici su zauzeli odbrambene položaje na određenim linijama, rekao je Tarnavski.